svečani koncert otvorenja 8. Međunarodnog festivala harmonike Bela Plemeniti Panti u suradnji s Institutom za muziku, teatar i multimediju iz Sarajeva predstavlja glazbeno-scensku adaptaciju mjuzikla Flashdance. 9. ožujka u dva termina u 18. i u 20. sati u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić u Slavonskom Brodu. Dođite i zapležite s nama Flashdance.